današnjeg sastanka jeste izgradnja budućeg autoputa saobraćajnice koja će povezivati Zrenjanin i sa Beogradom i sa Novim Sadom, dakle najkraća, najbrža, najkvalitetnija veza sa našim koridorima, sa dva najveća grada, sa Beogradom i Novim Sadom. I u mnogome će to promeniti čitavu sliku našeg grada. 30% te saobraćajnice će prolaziti kroz Zrenjanin. To će otvoriti potpuno novu perspektivu za razvoj ovog grada. I kad se nadoveže ova industrijska zona na taj autoput, Zrenjanin više neće biti isti grad. Ono što je najznačajnije za Zrenjanince jeste da će se otvoriti veliki broj radnih mesta, da će plate značajno porasti i ono što je sigurno da će se desiti, to je da će se veliki broj ljudi što vratiti u Zrenjanin, što doseliti.